Direktor Republičke direkcije za imovinu Jovan Vorkapić nije zainteresovan za problem koji može da nastane zbog nedavne odluke Luke Beograd da oglasi prodaju dela imovine tog preduzeća. Sporno je to što se, kako smo utvrdili, jedan deo objekata nalazi na parcelama oko kojih već 10 godina traje sudski postupak između Luke Beograd i grada Beograda. Prema poslednjim izvodima iz katastra, ta parcela je u vlasništvu države Srbije, a korisnik je grad Beograd. Vorkapić je bivši advokat Milana Beka i u sporu sa gradom oko zemljišta zastupao je upravo Luku Beograd. 2013. godine, kada je već bio na funkciji direktora Republičke direkcije, Vorkapić je za portal Pištaljka.rs rekao da je prema njegovom mišljenju taj spor pravno na strani Milana Beka. Sada, kada je Luka Beograd oglasila prodaju objekata koji se nalaze na spornim parcelama, pitali smo direktora direkcije za imovinu kakav je stav države tim povodom. Iako je država upisana kao vlasnik tog zemljišta, Vorkapić za Insider.net kaže da spor između Luke i grada nema nikakve veze sa direkcijom za imovinu. Pravo da vam kažem, nema veze nikakve sa poslom direkcije za imovinu. Ali direkcija za imovinu valjda brine o zemljištu građana Srbije, a ako je grad u sporu? Koliko ja znam, to je zemlja grada. Po zakonu o javnoj svojini imate imovinu Republike Srbije i imovinu grada Beograda. Ali vi ste bili advokat Milana Beka. Kako da vam kažem, sad je prošlo vreme toga spora, nisam pratio spor, tako da ne mogu da vam... Pa kako je sada mišljenje direkcije na kraju? Ne mogu da vam kažem zaista zbog toga što nismo čak ni stranka u sporu. Kada je 2009. godine Savet za borbu protiv korupcije, na čijem je čelu tada bila Verica Barać, istraživao način na koji je privatizovano preduzeće Luka Beograd, Jovan Vorkapić, koji je tada bio pravni zastupnik Luke Beograd, u dopisu Savetu navodio je suprotno, odnosno to da direkcija jeste zadužena za zemljište na kojem se nalazi Luka Beograd. Nadležnost za ovo pitanje imaju Gradsko javno prvobranilaštvo, Direkcija za imovinu Republike Srbije i Republičko javno prvobranilaštvo, kao kompetentni organi kojima nije potrebna nikakva amaterska asistencija Saveta. Podsjetimo, gradski javni pravobranilac Ljiljana Blagović u izjavi za Insider.net rekla je da grad nije odustao od toga da vrati vlasništvo nad zemljištem. Problemi oko zemljišta nastali su 2005. godine, kada su preduzeće Luka Beograd kupili, putem preuzimanja akcija od radnika, ali i od države, Milan Beko i Ivana Veselinović, potpredsednica Delta kompanije, a udeo u svemu imala su i deca Miroslava Miškovića. Zvanično je tada saopšteno da je firma World Fin iz Luksemburga postala vlasnik preduzeća Luka Beograd. Sve do 2008. godine javnost je samo nagađala ko stoji iza te kupovine, dok su predstavnici novih vlasnika čak i demantovali da iza toga stoje Milan Beko i Miroslav Mišković. U međuvremenu vlasnik Luke ostao je samo Milan Beko. Kada su 2005. godine kupili preduzeće Luka Beograd za obavljanje lučke delatnosti, novi vlasnici zaključuju da preduzeće ima pravo korišćenja na oko 200 hektara i najavljuju izgradnju stambeno-poslovnog kompleksa. Zbog toga što se grad Beograd na osnovu ugovora iz 1975. godine tek 2002. uknjižio na većem delu zemljišta, ulažu žalbu. Okružni sud na osnovu žalbe poništava rešenje prvostepenog suda kojim je grad uknjižen na zemljištu. Posle toga opštinski sud ponovo je uknjižio grad, pa su se vlasnici Luke ponovo žalili, a okružni sud ponovo poništio rešenje. Od tada traje spor. Sve to otkriveno je u serijalu Insider, službena zloupotreba 2009. godine. Tek 2013. godine, u vreme vlade SPS-a i SNS-a, zbog postupka privatizacije Luke Beograd uhapšeno je 8 osoba, među kojima su bivši ministar za privredu i privatizaciju Predrag Bubalo i bivši funkcioner Agencije za privatizaciju Miodrag Đorđević. Protiv njih se pred specijalnim sudom vodi spor zbog zloupotreba prilikom prodaje paketa državnih akcija u ovom preduzeću. U serijalu Insider, službena zloupotreba, koji je emitovan 2009. godine, dokazano je na osnovu zvaničnih podataka da čak oko 300 hektara gradskog građevinskog zemljišta u Beogradu iz različitih razloga nije išlo na licitaciju. Ako se uzme prosek na osnovu tadašnjih cena koje su dostignute kada je zemljište išlo na licitaciju od 7 miliona po hektaru, a često je cena i veća, šteta za budžet tada je bila veća od 2 milijarde evra. Mnogi su do hektara dolazili kupovinom starih fabrika, štamparija ili preduzeća, a bilo je i slučajeva da su jednostavno gradili na poljoprivrednom zemljištu, pa im je grad naknadno donošenjem detaljnog urbanističkog plana pretvorio poljoprivredno u građevinsko zemljište, odnosno promenio namenu. Sprega biznisa sa svim nivoima vlasti najbolje se videla na primjeru privatizacije Luke Beograd i prodaje zgrade Ušće. U nastavku pogledajte samo deo onoga što dokazuje vezu koja je dovela do odluka štetnih za državu i sve građane.
Pravni savjetnik Luke bio je, a prema sopstvenom priznanju i danas je, bivši gradski funkcioner Milan Perović. On je međutim danas i predsjednik Upravnog odbora Direkcije za građevinsko zemljište. Perović je inače član Demokratske stranke, a pre toga je bio član Nove Srbije Velimira Ilića. Na funkciju predsjednika Upravnog odbora Direkcije predložio ga je LDP. U ovoj sprezi biznismena sa svim nivoima vlasti nalaze se i mediji. Primjeri su svakodnevni, a u odbranu Miškovića i Beka, kao i Luke Beograd, prednjače Večernje novosti. Prema podacima koji su objavljivali medija koji nikada nisu demantovani, 2006. Mišković i Beko kupili su Večernje novosti. Godinu dana kasnije izvršni direktor postao je Miodrag Đorđević, koji je inače 2005. bio na čelu Agencije za privatizaciju. Zgradu poslovnog centra Ušće 2002. godine prodala Savezna vlada i Direkcija za imovinu. Svoju odgovornost u svemu imali su i katastar Zemun i Novi Beograd, ali i Geodetski zavod. Skupština grada u 2 navrata, jednom kada su većinu činili pripadnici DOS-a i jednom kada su na vlasti bili DS i DSS, promenila je detaljni plan za ovu lokaciju. Zoran Alimpić, bivši predsjednik Skupštine, javno je priznao da je plan za Ušće Skupština izglasala da bi izašla u susret investitoru. U vreme kada je trebalo ovo zemljište dati na licitaciju, direktor Direkcije za građevinsko zemljište bio je Siniša Nikolić. Siniša Nikolić je od 2006. godine, godinu dana, bio u upravnom odboru kompanije MPC-a. Na osnovu plana detaljne regulacije, Sekretarijat za urbanizam, na čijem je čelu bio Nenad Komatina, izdao je građevinsku dozvolu po kojem je investitoru bilo dozvoljeno da gradi 100.000 kvadrata više od onoga što je mogao prvobitnom dozvolom. Danas advokatska kancelarija Nenada Komatine između ostalog zastupa Balkans Real Estate, firmu koja je nastala spajanjem MPC-a i Merrill Lynch. Posle emitovanja serijala Službena zloupotreba, vlada Mirka Cvetkovića odlučila je da promeni zakon o planiranju i izgradnji koji važi i danas, a kojim svako ko je kupio, na primjer, propalu fabriku da bi promenio namenu zemljišta, mora da plati naknadu po tržišnim cenama i da uradi konverziju zemljišta, čime bi se bar deo novca vratio u budžet. Zato je važan posljednji primjer prodaje objekata koji je oglasila Luka Beograd, jer još uvek sud nije utvrdio kome pripada 220 hektara zemljišta na luksuznoj lokaciji na kojoj se nalazi to preduzeće. Sadašnji direktor Direkcije za imovinu je Jovan Vorkapić, koji je prethodno bio zastupnik Luke Beograd u sporu protiv grada Beograda.